Iz Saveza sindikata su rekli da podržavaju predlog predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika da se najniža plata sa 700 maraka poveća na 1050 od naredne godine. Iz Unije poslodavaca kažu da je taj predlog smešan i nemoguć jer izlazi iz okvira svih ekonomskih kriterijuma. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik predložio je da minimalna plata od naredne godine iznosi 1050 konvertibilnih maraka. Savez sindikata Republike Srpske podržao je ovaj prijedlog. Smatramo da je opravdano i da je ostvarivo i da je realno. Plata od 700 maraka je plata za preživljavanje, čak se od nje ni preživjeti ne može. Ono što jeste cilj Saveza sindikata i ovog granskog sindikata je da najniža plata pokrije troškove prehrane četvoročlane porodice, znači to je samo puko preživljavanje i dalje sa 1050 maraka. Najnižu platu u Republici Srpskoj, znači prema zvaničnim podacima Poreske uprave, analiza Saveza sindikata Republike Srpske i još nekih institucija, prima čak oko 75.000 radnika. Poslodavci ne podržavaju ovaj prijedlog. Tvrde da izlazi izvan svih ekonomskih okvira. Također navode da bi ovako veliko povećanje minimalne plate hiljade radnika ostavilo bez posla. Ta ideja je za nas toliko humoristična da imamo osjećaj da učestvujemo u nekom crtanom filmu u kojem treba da se pojavi čarobnjak koji će podići najnižu platu za 50% u jednom danu, što do sada nije zabilježeno. Mislim da je sindikat uvukao vladu jednu nepotrebnu priču koja će imati dalekosežne posljedice i po broju zaposlenih radnika, po budžetske prihode vlade, a poslodavci će sigurno preživjeti. Tako da ja ovdje ne bi nikad postavio pitanje da li mogu poslodavci izdržati, nego bi pitao da li mogu vlada i radnici izdržati ovakav rast plate, pošto je to jednostavno van svakih ekonomskih kriterija. Trivić kaže da sama najava ove mjere štetno utiče na tržište Republike Srpske. Strani kupci naše obućarske industrije su već zvali kompanije i pitali da li to znači da mi od vas iduće godine ne možemo kupiti cipele. Jer je strancu jasno da kad najniža plata poraste sa 700 na 1050, cijena rada koji naši poslodavci treba da naplate od stranca je tolika da neće biti njihov proizvod konkurenta. Iz sindikata poručuju da je povećanje realno izvodivo, dok poslodavci tvrde da bi taj potez doveo do smanjenja broja radnika u mnogim kompanijama, jer robu na stranom tržištu ne bi mogli prodati.